Da kulturni događaji nisu samo rezervisani za gradsku sredinu, pokazuje i dokazuje i sinoć održano književno veče u Jameni. U sklopu obeležavanja Dana oslobođenja opštine Šid, u organizaciji Kulturno-obrazovnog centra, književne zajednice Šid, mesne zajednice, udruženja žena i osnovne škole Filip Višnjić iz Jamene i podršku opštine Šid, u Domu kulture u Jameni priređena je prigodna svečanost kojom bi mogle da se podiče i veće sredine od ovog malog sremskog sela. Književna zajednica Šid, evo, gura nekako s četvrtu godinu od svog osnivanja i ono što je bilo, ono što smo se dogovarali kako ćemo da radimo, pokušamo to i da sprovedemo, a to je da ne budemo samo u Šidu i da se ne prave događaje samo u Šidu, već da to pokušamo da uradimo i u jednom delu mesta na naše opštine. Iskoristili smo ove dane kada je započinjen na neki način danas proslava dana oslobođenja opštine Šid, da eto simbolično u Jameni koje je selo stradalnik i koje je možda i najviše propatilo od svih sela u Šidskoj opštini za vreme Drugog svjetskog rata, da evo i ovdje napravimo književno veče. Učesnici ovog kulturnog skupa su se osvrnuli na događaje iz Drugog svjetskog rata koji su obeležili oslobađanje naše opštine u decembru 1944. godine i sela Jamene koje je oslobođena tek aprila 1945. godine probojem Sremskog fronta. Profesor istorije u osnovnoj školi Filip Višnjić, Slobodan Rudić, govorio je o stravičnim događajima iz Drugog svjetskog rata i istakao da je selo Jamena možda najtragičniji primjer jer je dalo više žrtava nego što danas ima stanovnika. Ovu manifestaciju počinjemo sa jednom književnom večeri. Imamo goste pesnike iz Šida, iz Inđije, imamo goste učenike naše škole, naše nastavnike u osnovnoj školi Filip Višnjić Jamena i nadamo se da će to biti jedna lepa manifestacija. Tražili smo od pesnika da to budu uglavnom rodoljubive pesme, pesme o Sremu, o Jameni, o našoj opštini koja je prelepa. Po završetku prvog dela programa, koji je bio istorijski, šidski pesnici, članovi književne zajednice Šid, čitali su svoje prigodne stihove. U muzičkom delu programa učestvovao je mladi pevač Nikola Kitić, izvodeći uz gitaru melodije Đoke Balaševića, Zdravka Čolića i Željka Joksimovića, koje su doprinele da svečanost bude raznovrsnija i kompletna.